Dijelimo iste vrijednosti i treba što prije riješiti neke pretpostavke kako bi se u Banji Dvorovi desio veliki investicioni zahvat koji bi omogućio da se na najbolji mogući način iskoristi termalna voda, potencijali i imidž koji Banja ima. Rekao je nakon razgovora zvaničnika Srpske sa rukovodstvom Banje Dvorovi, srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Ljudi koji su ovdje sposobljeni, vrijedni, koji uporno rade, bez obzira na sve ove teške okolnosti, ostali tu. Dakle, idemo zajedno. Potrebno je da grad učini neke svoje korake i mi ćemo. Dakle, mi smo spremni da, što se tiče ovdje Banje, do 50 miliona maraka uložimo u narednih nekoliko godina. Značajna nam je podrška najvišeg zvaničnika Srpske u svim inicijativama koje smo ranije pokrenuli i koje menadžment zastupa u posljednje 3 godine, a to je da vlasnička struktura mora da se promijeni, ističe direktor Banje. Ne može se više na onakav način raditi. Mi smo dali do znanja da može da radimo, ali da na način više ovako ne može, imajući u vidu zaista poziciju javne ustanove Banji Dvorovi, da je se nalazi u sjeverno-istočnom dijelu Republike Srpske, da je na tromeđi Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Mi smo prije značajne kapacitete naše popunjavali sa pacijentima iz Srbije i Hrvatske. Želja nam je da se to zaista vrati, ali moraju se zaista stvoriti svi preduslovi i uslovi da to normalno funkcioniše. Ja sam zaista danas zadovoljan. Ova delegacija je bila i prošle godine, a što je meni jako drago, dakle nisu izbori, nego jednostavno redovna posjeta privrednim subjektima i to me dakle posebno raduje. Na nama je da zajedničkim snagama i uz saradnju svih nadležnih od gradonačelnika do skupštine grada ovu aktivnost dovedemo do kraja, kako bi se uz slogu i dogovor Banji Dvorovi vratio stari sjaj, poručuje Zekić.